Po definiciji, volonterizam je zasnovan na idejama samopomoći, uzajamne pomoći i filantropije. Najčešće se provodi u humanitarnim, socijalnim, nevladinim organizacijama i sl. Svojim učešćem u raznim projektima volonteri doprinose dobrobiti zajednice, a dobrobiti zajednice već 9 godina u volonterske vode u organizaciji Crvenog križa Tuzlanskog kantona uplovio i Abdurrahman Aljić iz Živinica, koji je predsjednik Mladih Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine od decembra prošle godine. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program i evo čestitke na imenovanju i novoj ovoj funkciji. Dobro jutro vama, vašim gledalcima. Svakako hvala vam na čestitkama, ali i na radu i aktivnostima koje RTV7 prati Crvenog križa Tuzlanskog kantona. Kada kažemo volonteri Crvenog križa i grada Tuzli i Tuzlanskog kantona, uvijek su tu brojni projekti koje realizujete. S tim u vezi evo možemo se osvrnuti na one koji su obilježili prošlu godinu, a zaista ih je bilo jako puno. A vrijedno ste počeli raditi, odnosno nastavili taj ritam i u 2023. godini. Šta možemo izdvojiti od onih aktualnih? Znamo da ste evo pomagali migrantima, njega u kući, dakle zdravstvena pomoć, obuka mladih i sl. Pa jeste, evo, kada govorimo o volonterima na nivou našeg kantona, odnosno Tuzlanskog kantona, govorimo o volonterima 13 opštinskih, odnosno gradskih organizacija Crvenog križa i evo konkretno tijelu kluba volontera Crvenog križa Tuzlanskog kantona. To je zaista jedan jako veliki broj što mladih, što onih malo starijih i iskusnijih volontera koji svakodnevno prate i podržavaju aktivnosti, programske projektne aktivnosti organizacija Crvenog križa. Kada govorimo o 2022. godini, odnosno prošloj, možemo reći da je zaista bila sadržajna i nekako je od samog početka krenula jako intenzivno, gdje smo evo na samom početku prošle godine bili u svojstvu ekipe prve pomoći na uređenom skijalištu Karaula, odnosno na ski liftu Karaula u Kladnju, gdje smo evo pružali prvu pomoć, a ta aktivnost jeste bila rezultat potpisanog sporazuma sa opštinom Kladanj i javnim preduzećem Karaula i Crvenim križom opštine Kladanj, što moram istaći. Nakon toga nekako imali smo jedan jako veliki projekat u koji su bili uključeni naši instruktori, opet volonteri iz prve pomoći, gdje smo realizovali obuku za 1384 policijska službenika MUP-a TK. Nakon toga projektne i programske aktivnosti poput dobrovoljnog darivanja krvi, programa njege i pomoći u kući za stare i iznemogle osobe, također jako značajne aktivnosti. Učešće Crvenog križa na Maršu mira prošle godine svakako je malo drugačije u odnosu na prethodnih godina. Samo prošle godine 103 volontera Crvenog križa Tuzlanskog kantona su nosila crvenu uniformu tokom 3 dana marširanja na relaciji Nezuk-Potočari, odnosno Srebrenica. Također imali smo priliku da učestvujemo što na međunarodnim, što na ovim domaćim kampovima mladih i edukacijama koje se tiču jačanja naših volonterskih kapaciteta. Kraj godine opet nekako bio je intenzivan, imali smo jako puno treninga iz oblasti pripreme i odgovora na katastrofe, što također jedna jako velika pokazna vježba službi zaštite i spašavanja kantonalne uprave civilne zaštite Tuzlanskog kantona, gdje smo u Gradarcu realizovali jednu pokaznu vježbu gdje su uzeli učešće i naši volonteri, naše službe, ali i opšte službe civilne zaštite poput domova zdravlja, policije i sl. I vaša vrata su uvijek otvorena za nove članove, nove volontere. S tim u vezi raspisan je javni poziv za prijem novih volontera u klub volontera Crvenog križa Tuzlanskog kantona. Do kada je otvoren, koliko se može prijaviti članova? Pa jeste, evo, malo sam već, ranije smo razgovarali, klub volontera postoji od septembra mjeseca 2020. godine i evo nekako nam je praksa postala da svakog početka godine mi otvaramo novi poziv za upis novih i prijem novih članova u klub volontera. Prijaviti se mogu apsolutno svi. Mi smo baš vodili računa da ne ograničimo taj klub ne samo na mlade, nego da damo priliku i onim starijim koji želi da nam se priključe i pridruže u realizaciji naših svakodnevnih aktivnosti. Poziv je otvoren do kraja januara, a svi zainteresovani naravno nam se mogu
javiti putem naše zvanične Facebook stranice Crveni križ Tuzlanskog kantona ili Instagram profila ili na mail adresu koja je evo navedena u pozivu. Ja ću iskoristiti priliku da sve mlade i sve ove malo starije pozovem da nam se pridruže i da kako doprinesu zajednici i našem Tuzlanskom kantonu i zajednicama u kojoj žive, tako da doprinesu sami sebi na svom individualnom nivou. 9 godina ste volonter, šta iz vašeg iskustva u stvari doprinosi volontiranje, odnosno koja je vaša definicija volonterizma? Pa zapravo 9 godina je bilo onog momenta kad sam počeo raditi, to je bilo 2019. godine, dakle ja sam u organizaciji Crvenog križa. I prije, od ranije, jel? Ne, 2010. godine sam se učlanio i formalno sam se vodio kao volonter do 2019. godine. Onda sam je moj volonterski angažman prepoznat i dobio sam priliku da taj posao radim profesionalno. Ono što moram reći, istaći, to uvijek iznova ponavljam, iza sebe imam 16 godina formalnog obrazovanja, a posao sam dobio na osnovu neformalnog i nekako svoj životni put sam kreirao i dalje ga kreiram upravo na osnovu tog volontiranja. I uvijek volim reći i nisam nekako zagovornik samo volontiranja u Crvenom križu. Zaista ja smatram da svaka osoba, individua treba da se pronađe u nekom svom putu i nečemu što voli da radi, ali svakako pozivam mlade da se uključe u omladinski aktivizam, da volontiraju bilo u organizaciji Crvenog križa, bilo u nekoj drugoj organizaciji sportskog ili društvenog karaktera. Zaista su to benefiti koje je jako neophodno da jedna mlada, ambiciozna osoba pokupi i ponese sa sobom kako bi mogla zaokružiti sebe kao individu i ostvariti se na profesionalnom, ali i privatnom planu. Evo, na osnovu toga što ste kazali, zaista se primijeti koliko volite i koliko s ljubavlju radite i volontirate, obavljate i ove druge vrste poslova, možda koje su veće i komercijalne. Bili ste na edukaciji nedavno i ona ima svoj značaj, znači pomjerate i tu granice. To neko cjeloživotno učenje, vjerujem da vam je negdje u podsvijesti vrlo važno. Tako, evo, konkretno ja sam imao priliku da boravim 15 dana u Ankari u sjedištu Crvenog polumjeseca Turske, gdje sam zajedno sa kolegama iz Ankare imao priliku da steknem uvid njihove načine, sisteme, metode, metodologije rada i zaista takav benefit i benefit odlaska u neka malo, da kažem, uređenija nacionalna društva je ogroman. Svjesni smo mi svi da nije baš sve primjenjivo u našem sistemu, ali zaista postoji jako puno stvari koje je moguće vidjeti i prepisati i primijeniti u našem svakodnevnom radu. Mogu reći da je 2020. godina, kada govorimo o tom međunarodnom iskustvu, jako bogata za mene. Imao sam priliku da evo boravim u sjedištu Crvenog križa Portugala, Crvenog križa Bugarske i evo Crvenog polumjeseca Turske. Evo, krajem ove sedmice ponovo idemo u Bugarsku gdje imamo priliku da svakodnevno stičemo nova iskustva, nova saznanja. Zaista mislim da svi imaju neka svoja iskustva koja mogu ponuditi i sve to je nekako moguće prilagoditi kontekstu Crvenog križa u Bosni i Hercegovini, ali i izvan nje. Da se još malo osvrnemo kod onog značaja koliko je dobro biti volonter i humano obavljati taj dio posla bez neke financijske nadoknade. Kakav je osjećaj u stvari evo kada se nađete u situaciji da pomognete nekom, bilo šta da je u pitanju, bilo koja vrsta pomoći, a da ste vi od ključne važnosti? Pa zaista jako teško je opisati. Živimo u vremenu tehnologija, jako puno imamo dodira sa raznim informacijama. Vidimo da ljudi žive u malo lošoj situaciji, da nekad je zaista volonter Crvenog križa, evo konkretno, jedina nada za njega. Nije to samo, pomoć se ne svodi samo na davanje određenog socijalnog paketa. Pomoć je vrlo često i u razgovoru, psihosocijalnoj podršci. Mi imamo naše programe njege pomoći u kući čije aktivnosti se nekad zasnivaju samo na tome da korisnici žele razgovor. Korisnici jednostavno imaju potrebu da svoje svakodnevni život podijele sa nekim. Zaista, pored toga što pomognete nekome kome je pomoć potrebna, osjećate se ispunjeno i nekako vaš dan ima i svrhu. Pored toga što ima svrhu, što se vi osjećate lijepo, zaista u svakodnevnom, u tom jednom odlasku do korisnika vi naučite nekih zaista jako puno vještina u smislu komunikacije, u smislu odnosa sa ljudima. A sve to je, kažem, jako bitno u vašem sutra profesionalnom angažmanu i odnosu sa ljudima.
I na kraju da prokomentarišemo vašu novu funkciju. U decembru prošle godine imenovani ste za predsjednika mladih Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine. Kakve odgovornosti nosi ovo imenovanje? Pa evo, ja se zaista kao mlada, evo još uvijek mogu za se reći da sam mlada osoba, vidim u organizaciji Crvenog križa i nekako se tako postavljam. Zaista je velika čast biti na čelu mladih na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, ali isto tako i velika odgovornost koju sam ja bez ikakvog razmišljanja prihvatio u nadi da evo u okviru svog djelovanja, nažalost ne mogu promijeniti cjelokupan sistem, ali smatram da osoba može i dati doprinos i promijeniti onaj dio u kojim djeluje i radi. U decembru mjesecu prošle godine evo simbolično na Međunarodni dan volontera održana je izborna konferencija gdje sam evo dobio podršku od mladih iz čitave federacije da obnašam funkciju predsjednika mladih u naredne 4 godine. Već smo pokrenuli određeni niz aktivnosti koji se tiču više za početak nekako naših internih odnosa, komunikacije između volontera sa nivoa, odnosno između opština, gradova i kantona na nivou Federacije Bosne i Hercegovine i evo nadam se da će to biti nekako plodonosno i da rezultat neće izostati nakon 4 godine. Zadovoljstvo je bilo razgovarati sa vama ovoga jutra i hvala vam puno što ste gostovali. Mi vam želimo puno sreće u daljem radu i daljim aktivnostima. Ja želim da se zahvalim ponovo vama na radu, na podršci koju pružate radu Crvenog križa Tuzlanskog kantona. Zaista većina naših aktivnosti jeste nezamisliva bez vas. Naše je zadovoljstvo. Hvala još jednom. Hvala i vam. Jutro smo u našem programu ugostili Abdurrahmana Aljića, predsjednika mladih Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine.